U Čačku je proteklog vikenda održano 52. izdanje međunarodnog karate turnira Zlatni pojas, na kome je učestvovalo preko 2000 boraca iz 20 zemalja. U dva dana trajanja turnira nadmetali su se karatisti Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Mađarske, Slovenije, Slovačke, Španije, Turske, Švedske, Maroka, Nepala, Grčke, Nemačke, Austrije, Rumunije, Francuske, Bugarske, Severne Makedonije. Ja sam Mila Mraković, dolazim iz Crne Gore, iz Podgorice. Kao i svake godine, jak turnir u Čačku, očekivano je konkurencija dobra. Nakon evropskog prvenstva koje je održano u Guadalajari u Španiji, ovo je samo još jedan turnir koji nam dozvoljava da se još jače spremamo za naredna prvenstva. Ja sam Sara Malčić, reprezentativka Hrvatske u senjorkama u kategoriji kata. Ovo je meni drugi zlatni pojas Čačka i ove godine sam došla obraniti prošlogodišnju titulu vice prvakinje, odnosno nadala sam se da ću možda uspjeti doći do prvog mjesta, ali nažalost nisam. Ostala sam druga. Mogu reći da je konkurencija očekivano dosta jaka. Ovo je u Srbiji najjače takmičenje i nama je jako bitno da se oprobamo sa najboljim iz cijele Europe i svijeta i jako dobar turnir pred naše takmičenja koja nas očekuju, a to je Premier Liga u Maroku, Kup Srbije, koji će se održati u maju mjesecu i jedno i drugo takmičenje. Zlatni pojas bila je dobra prilika da se probari forma srpskih reprezentativaca pred naredna takmičenja, a posebno svetsko prvenstvo krajem oktobra u Budimpešti. Klub kontaktnih sportova Borac iz Čačka se dobro potrudio da sa svojom dobrom organizacijom koju ponavlja dugi niz godina, znači se nametne i da jednostavno kvalitetom pridobije ostale reprezentacije da dođu na ovaj sada već eminentni kvalitetan turnir. Ja im zaista čestitam na tome, zato što je ovo zaista najveći i najkvalitetniji turnir u ovom regionu, a i šire. Zlatni pojas najstariji je jedan od najboljih turnira u Evropi i svetu. Saglasni su svi koji na bilo koji način učestvuju u promociji ovog sporta. O tome svedoči podatak da je u zvaničnom kalendaru Evropske karate federacije. Čačak je na mapi sveta poznat po karateu. Mnogo toga lepog ima u Čačku. Najbolji su i najlepši su ljudi, ali preko karatea više bilo koju zemlju da dođete, oni znaju za Čačak. U Svetskoj federaciji su sve zemlje sveta. Znači, zaista, to je jedna izvanredna promocija. Prije svega, iskrene čestitke gospodinu Piperu, predsjedniku Karate Federacije Srbije, ali i njegovom organizacijskom timu Karate kluba Borac iz Čačka na još jednom fantastičnom izdanju organizaciji 52. Zlatnog pojasa u Čačku. Turnira koji je ove godine zaista nadmašio ne samo po broju sudionika kvantitet, nego je zaista nadmašio i onaj kvalitet obzirom na reprezentacije i na sastave seniorskog uzrasta koje su ove godine se odazvale na poziv gospodina Pipera i Karate Federacije Srbije. Organizaciju ovog turnira podržalo je i resorno ministarstvo kao i Sportski savez Srbije. 20 zemalja sa svih strana sveta i Evrope dovoljno govori o ovoj manifestaciji i nadam se da će i u narednim godinama ova manifestacija se održavati. Naravno, još veći broj država uzeti učešće i samim tim mi kao Sportski savez i naravno resorno ministarstvo ćemo uvek ovakvu manifestaciju podržavati jer je pre svega najvažnija za grad Čačak, ali isto tako i za Borovce. Na svečanom otvaranju turnira učesnicima se obratio i predsjednik Karate Federacije Srbije, potpredsjednik Evropske Karate Federacije i organizator turnira Slavoju Piper. Čačak je grad velikog srca, Čačak je centar Šumadije, Čačak je grad koji ima veliko srce da primi sve vas i uzvrati ljubav i toplinu koju nam vi svake godine donosite. Turnir podržava i grad Čačak, a svečano ga je otvorio gradonačelnik Milun Todorović. Za nekoliko nedelja otvorit ćemo i trenažni centar u našoj novoj dvorani koja je opredeljena samo za treninge kluba kontaktnih sportova Borac
Čačak, pozivam sve trenere iz regiona, sve reprezentacije, naravno i klubove, da se samo ne takmiče Čačku, veoma često dolaze da koriste ovu dvoranu sa našim sportistima, našim trenerima, da zajedno treniraju, da zajedno razmenjuju iskustva. Zlatni pojas Čačka je turnir na kome učestvuju sve selekcije, od pionirskih do seniorskih. A u seniorskoj konkurenciji glavna revijalna borba održana između aktualnog evropskog šampiona Francuske i srpske reprezentacije. Zlatni pojas otišao je u ruke Srbije.